Pobedom na izborima 29. novembra pobeđuje politika kontinuiteta u jačanju našeg naroda, očuvanje političkog jedinstva i nastavku infrastrukturnih projekata. Sa tim u vezi prioritet će biti na izgradnji zgrade kulturnog centra, nastavku radova na izgradnji gradskog stadiona, zatvorenog bazena, izgradnje stanova za socijalno ugrožena lica i mlade bračne parove, ali i urgentno rešavanje problema parkiranja u našem gradu. Naravno, svesni potencijala koje naš grad ima kao univerzitetski centar, moj tim će stvoriti bolji privredni ambijent kojim će se stvoriti uslovi za zapošljavanje mladih i njihov opstanak i ostanak na ovim prostorima.